Dakle, evo, na inicijativu RERE, Razvojne agencije Splitsko-dalmatinske županije i njihovog projekta Change We Care, započeli smo s pripremom, realizacijom jedne ideje o pripremi zajedničkog akcijskog plana. Naime, RERA je znači 13.4. u Splitu imala konferenciju, online svoju konferenciju svoga projekta i predložila ovu ideju jer je već ranije u okviru različitih Interreg projekata prepoznato koliko nam nedostaje zapravo koordinacije i koliko bismo ipak mogli smanjiti različita preklapanja i dupliciranja i bolje popuniti nekakve niše koje su potrebne kada bismo s malo više suradnje zapravo pripremali ovakve projekte. Tada je predstavljeno 10 Interreg Italy Croatia projekata koji su uglavnom bili iz ove osi sigurnost i otpornost. Nisu svi bili, ali uglavnom. I ja sam danas zabilježila 2 broja. Jutros kad je Dunja govorila, spomenula je 90 milijuna kuna koje će biti za ovaj javni poziv za jedinice lokalne uprave, samouprave, ako se ne varam. A gospođa Dijana je jutros na otvaranju spomenula samo za Interreg 51 milijun eura za ovu istu os sigurnosti i otpornosti. Znači nekih 380 milijuna kuna samo iz Interrega. A sad bi vas ja podsjetila na onaj 3. 4. slajd od Ana Marije Boromise koji je imao izlistan gomilu onih izvora financiranja koji se sada nude od strane Europske komisije i stvarno se postavlja pitanje, sredstva na državnoj razini su vrlo ograničena, kako smo i čuli, državni proračun je vrlo oskudan u ovom smislu, dok su zapravo različiti izvori financiranja nam omogućuju da zaista krenemo snažno u akciju za klimu. Evo, na tom skupu okupilo se tih 10-ak projekata, u svakom ima otprilike 10-ak partnera, to je 100 institucija, vrijednost projekata oko 2 milijuna eura, ukupno 20 milijuna eura Italija, Hrvatska. Znači, ideja je bila da vidimo kako možemo doći do bolje koordinacije, do bolje suradnje, do više sinergije. Tada su predstavljeni, evo, ovi projekti koje vidite ovdje na ovom slajdu. To nije nikakva ograničena lista, to je samo lista, znači te prve inicijative i mi smo se kao PAP Rak ponudili pomoći da napravimo nekakav nacrt, neke ideje koja se može razraditi. Ovi svi projekti bavili su se određenim temama i većina tih projekata je sad ili je upravo završila ili završava u 6. ili završava u 12. mjesecu ove godine i najveći dio projekata namjerava ići u nekakav follow-up, znači u nekakav nastavak ovoga što je osmišljeno u ovom prvom projektnom periodu i ovdje možete vidjeti znači kojim temama su se ti projekti bavili. Odnosno, isto tako, na kojim temama oni žele raditi nekakav follow-up, znači nekakav projekt u budućnosti u sljedećem ovom projektnom periodu koji započinje ove godine, traje do 2027. Jutro smo imali pitanje uvodno o vlažnim staništima. Evo, meni se čini da ovakva ideja bi mogla pomoći. Sada trebalo bi postojati nekakvo mjesto, nekakav koordinacijski mehanizam, nekakav hub, gdje bi se ovi projekti mogli susresti i gdje bi mogli razmijeniti zapravo ove teme i isto tako fokus svojih aktivnosti. Pa smo mi za taj zajednički akcijski plan predložili ovakvu jednu strukturu. Znači, projekti su već predodređeni tematski, ponekad su teme i vrlo bliske, vrlo slične, imali smo i nekakva preklapanja, međutim, oni mogu imati svoju nišu jasno definiranu na način da jedan drugoga nadopunjuju i da zapravo popunjavaju ovaj čitav naš nacionalni prostor koji je tako jako usitnjen sa ovim ogromnim brojem lokalnih jedinica i izuzetno je teško uspostaviti tu posebno vertikalnu integraciju, a isto tako i horizontalnu sa tako velikom rascjepkanošću. Ali evo, imamo nekakva sredstva, moderna komunikacija, imamo mogućnosti za ovakve susrete i za ovakve razmjene iskustava i praksi i informacija, pa možda to sve skupa nije i nemoguće
Tako da su u biti ovo bile nekakve teme s kojima smo mi predložili da se u okviru toga zajedničkog plana izdefinira nekakve aktivnosti. Znači, taj governance bi bio jedno stvaranje jednog huba, jednog mjesta susreta za donositelje odluka i stručnjake sa ciljem jačanja suradnje znanstvenika i donositelja odluka. Mi znamo da postoji spremnost znanstvene zajednice, pišu se apeli, međutim treba operacionalizirati kako uspostaviti tu suradnju, kako omogućiti znanstvenicima da pomognu donositeljima odluka da oni te odluke donose informirano. Znači, evo, u ovom smislu tu imate popis projekata koji se želi baviti ovim temama. Imamo jako veliki broj dobrih praksi koje smo identificirali bilo kroz ove adaptacijske opcije gdje ćete naći poveznice na te projekte ili kroz same slučajeve gdje smo detaljno opisali neke prakse. Znači, replikacije isto tako tih projektnih ideja kojima su se bavili svi ovi spomenuti projekti. Zatim monitoring, jako veliko omotrenje postoje na razini projektnoj, međutim to je u jednom projektu kako to dignuti na neku, kako to objediniti, kako to staviti da služi zapravo svima nama. Umrežavanje, odnosno networking, evo to što nam je presudno potrebno u ovakvoj iscjepkanosti, jačanje svijesti, organizacija različitih događaja, ovo što je Damir pitao prije, kako doći do građana, kako doći do donositelja odluka, i tu imaju projekti koji se fokusiraju samo na taj dio ili odnosno svaki projekt može imati jedan dio svojih aktivnosti posvećenih toj temi, tako da smo mi to strukturirali na ovaj način. Ideja nam je bila, znači mi smo započeli razradu tog dokumentića, to je sad male neke 2-3 strane teksta s tom jednom osnovnom strukturom, popisom tih projekata, i ideja nam je bila da zapravo ponudimo sada svim slušateljima ove konferencije, sudionicima ove naše konferencije. Isto tako će moja kolegica Margareta učiniti sutra na nacionalnoj talijanskoj konferenciji, te ćemo to zajednički zaključiti na našoj zajedničkoj konferenciji prekograničnoj 8.6. Da pozovemo znači zainteresirane predstavnike posebice jedinice lokalne uprave, samouprave, županije, gradove, općine i razvojne agencije, energetske agencije koje prepoznajemo zaista kao nositelje klimatske akcije, da se uključe, da preuzmu teme, da preuzmu aktivnosti, da budu regionalni koordinatori kako i jesu u svojim sredinama, koji ako neki projekt želi preuzeti razradu ovoga dokumenta, također je to moguće u koraku 3, i u koraku 4 bismo mi to vratili regionalnoj razvojnoj agenciji Splitsko-dalmatinske županije koja je ovu ideju i započela. Smisao toga plana nije njegova implementacija. Smisao toga plana je samo da nam pomogne da imamo malo više koordinacije, da čim bolje iskoristimo sva ta ogromna sredstva na našu zajedničku dobrobit. Znači, čuli smo, Europa je odlučila biti predvodnik u borbi protiv klimatskih promjena. Ja sam vam svjedočila da gradovi već imaju i regije imaju svoje odjele koji se zovu odjeli za klimatsku akciju, koji su full fokusirani na ta ogromna sredstva koja se nude. Imaju i puno više iskustva nego što ima Hrvatska, nažalost. Međutim, mi sad nemamo vremena da kukamo nad propuštenim vremenom, već se moramo čim bolje uključiti u ove aktivnosti. Evo, za kraj, za inspiraciju, ovo je jedna šema Irske, kako je Irska organizirala klimatsku akciju, i oni imaju te 4 klimatska regionalna ureda koji koordiniraju i provode ovu jednu os od nacionalne, regionalne do lokalne razine. Mi smo Italijani u dosta istom nebranom grožđu s tim da imamo tako puno gradova i onda je jako teško imati zaista kadrove koji su u stanju nositi se s ovom problematikom, ali evo imamo i sredstva, moderna komunikacija, imamo internet platforme, imamo različite mogućnosti koje nam mogu pomoći. S moje strane ja vas znači pozivam da na moju e-mail adresu koju ću vam sada upisati u chat pošaljete, ako ste jedinica lokalne i regionalne uprave, samouprave, da iskažete svoj interes ako ga imate za neke od ovih projekata. Ova prezentacija biti će na našoj platformi jer će čitava ova zapravo konferencija snimljena biti na našoj platformi, tako da vam je sve dostupno. Znači mi ćemo te teme otprilike strukturirati, uobličiti, daćemo to svoje branki i našem ministarstvu, odnosno upravi za klimatske aktivnosti, da vidimo na koji način se može pomoći zapravo svim
subjektima koji se žele uključiti u klimatsku akciju da to čim efikasnije naprave. Eto, to bi bilo sve od mene. Možda ako se Branka ili gospođa Dijana još žele nešto nadovezati i uključiti s njihove strane, slobodno. Evo, Emil je s nama, samo da napomenem da je Emil s nama iz Razvojne agencije Splitsko-dalmatinske županije koja je započeo ovu inicijativu. Evo, lijepi pozdrav svima. Evo, Darija je manje više sve rekla vezano za ovu inicijativu i zaista je ona sa svoje strane dala veliki doprinos u ovoj konferenciji koju smo mi imali prije nekih mjesec dana. Samo bih rekao da smo kao regionalni koordinator Splitsko-dalmatinske županije pokrenuli ovu inicijativu budućeg zajedničkog koordiniranog djelovanja s ciljem prilagodbe na klimatske promjene i financiranje budućih projekata iz europskih sredstava u idućem proračunskom razdoblju. Želja nam je da se i dosadašnji projekti koji su većinom kao rezultat imali izrađenu određenu dokumentaciju, bilo da je planska, bilo da je studijska, da se oni kapitaliziraju i da se konkretnije iskoriste sredstva iz proračunskog razdoblja od 2021. do 2027. godine, a tajming je dobar jer se upravo sada programiranje radi. A mi kao agencija smo u projektima u kojima smo do sada sudjelovali već izradili plan upravljanja obalnim područjem za grad Kaštela, kao prvi takav na području, na lokalnoj razini plan u Splitsko-dalmatinskoj županiji i u suradnji sa svim lokalnim dionicima kako je prije, točno na način kako je malo prije govorio kolega Ivan iz Papraka. I kao regionalni koordinator nastojat ćemo pomoći svim obalnim gradovima i općinama prenošenjem naših iskustava u izradi planova prilagodbe kako bi što učinkovitije iskoristili dostupne izvore financiranja i da zajedno nastupamo u izradi projekata za prilagodbu na klimatske promjene. Ali srž svega je, posebno me dojmila prezentacija i video profesora Orlića i ona zadnja njegova rečenica, graditi dobre obalne planove i graditi za budućnost. Zahvaljujem. Evo, ako je to sve, ako nitko više nema nešto za dodati, ja bih onda evo zaključila ovu konferenciju. Hvala vam svima na korisnim informacijama. Ana, evo gospođa Branka, također nam ima nešto za reći. Pardon, dižem ruku pa ne znam je se vidi. Pa evo, tu više puta je Darija spominjala i ministarstvo, pa evo samo da kažem i da se referiram na ono što je i rečeno u prezentaciji kao model, zadnjoj irskog modela, uopće modelu, kako pristupiti dalje, kako povezati ono naša znanja koja imamo, kako umrežiti to sve skupa, kako koordinirati. To su sva pitanja koje smo se mi kao ministarstvo, a ja bih rekla, počeli suočavati kad smo krenuli sa strategijom prilagodbe i socijalnim procesom u državi, dakle još od 2016. godine. Kada smo išli po cijeloj državi i radili radionice i vidim da je danas me jako veseli ova konferencija, vidim da je puno znanja se već tu događa, usmjeravaju se pažnja na ovaj gorući problem. I drago mi je da je lokalna samouprava prepoznala svoju važnu ulogu, dakle jedna uloga nacionalnog tijela, ali kad se govori o prilagodbi, u stvari se govori o akciji odozdo, znači na terenu, jer se tu je jako dobro da ste vi kroz ove projekte koji se u zadnje vrijeme događaju na našem priobalju, da ste krasne materijale izradili, svaka čast, izvrsno, baš smo uživali to, kolegica i ja, gledati. Ali kažem, uočili smo tu fragmentiranost, ta možda čak i znanja koja nisu dovoljno izgrađena. Zato jesmo, samo mala korekcija, zato i jesmo kao ministarstvo
više aktivnosti poduzeli. Ja bih spomenula ovdje vrlo važno, to je Science Policy Interface. Dakle, mi smo kao ministarstvo usmjerili tih 90 milijuna kuna u primijenjena, takozvana primijenjena istraživanja. Mi ćemo taj call, odnosno taj oblik ulaganja u povezivanje znanosti i donositelja odluka, odnosno generiranju primijenjenih istraživanja, ponoviti i u novom višegodišnjem okviru, jer se pokazalo da je to jako dobar instrument i ja vjerujem da je i zbog takvog poziva, tako konstruirano kako smo ga mi oblikovali, gdje smo dali šansu svima u Hrvatskoj, svojoj akademskoj zajednici da u suradnji sa lokalnom samoupravom prijavljuje projekte koje će onda donijeti ta rješenja zaista u te dokumente na lokalnoj razini. Mnogi su projekti u tijeku, mi ih periodično pratimo kroz konferencije i naravno napravili smo web stranicu prilagodba klimi nacionalnu, ne bili smo li i na taj način pokupili sva te događanja i znanja koje se događaju na terenu. Dakle, to je taj ono što je rekla Darija, hub, neka petlja koju možemo koju ćemo dalje raditi na tome i tu je izvrsna inicijativa koju vi radite na lokalnoj razini i tu se sve može sinergijski povezati, apsolutno važno. Važnu komponentu što je ravnateljica na početku rekla, u sve ove novce koje ste čuli da je moguće naprosto iskoristiti u ovom razdoblju i mora se iskoristiti. Ovu šansu ne smijemo propustiti. Dakle, svi smo dužni imati otvorene oči. Znam da se radi program za zelenu infrastrukturu, puno toga će se biti na raspolaganju, ali ti kriteriji odabira i dodatni elementi financiranja moraju također biti prepoznati u smislu prilagodbe klimatskim promjenama. Dakle, ne može doći do tog opet recimo u građevinskom sektoru do zapušivanja, za cementiranja tla. Dakle, te koncepti moraju ući u sve projekte. Dakle, mi kroz Fond za zaštitu okoliša, to je nešto novo što smo mi sa fondom razgovarali i tražimo a upravo razgovarajući sa lokalnom samoupravom pa i vama svima iz ovog projekta, da se omogući sufinanciranje ne samo dokumenta sirovog sa popisom mjera, jer smo shvatili da to dokumenti često puta ostaju na policama, nisu implementirani, nego smo proširili javni poziv na način da ćemo sufinancirati izradu sustava za praćenje provedbe dokumenta i da ćemo sufinancirati ocjenu utjecaja ranjivosti i rizika na klimatske promjene za to određeno područje na lokalnoj razini. Znači, to je poziv koji će biti namijenjen lokalnoj samoupravi. Dakle, to je i naš mali doprinos da se zakotrljaju neke stvari, ne čekajući velike projekte, nekad su ove stvari se mogu napraviti. Koordinacija, umrežavanje je izvrsno, akcijski plan smo dobili, doće do mene, mi ćemo ga pogledati i svakako ostajemo u kontaktu da radimo tu sinergiju, jer mi ipak kao ministarstvo na kraju moramo raportirati ne samo na nacionalnoj razini, nego i u međunarodnoj razini, što radimo na prilagodbi klimatskim promjenama u državi, i javnosti smo odgovorni također to izvješćivati i nadamo se da će ti naši napori doprinijeti tome da što manje šteta imamo od ekstremnih vremenskih nepogoda klimatske promjene. To bi trebao biti naš zajednički cilj. Evo, hvala toliko od mene. Hvala, Branka. Ana, prije nego što ti zatvoriš ovu konferenciju, čini mi se da imaš namjeru, evo ja bih iskoristila priliku da vas obavijestim još o jednoj inicijativi koju imamo sutra. Na tragu onog što je Damir danas očajnički zavapio, kako to prenijeti našim sugrađanima, kako to prenijeti gradonačelnicima i donositeljima odluka, mi smo za naš zadnji dan obale pripremili jednu malu publikaciju, to jest ne mi, nego jedna mala grupa djece je napravila jednu publikaciju koja sutra ima svoju online promociju. Evo, ovdje sam ja u chatu podijelila mali plakatić, znači djeca su bila autori, uključili smo i pravog pisca, ilustratora, izašla je jedna sasvim lijepa, jedna mala lijepa knjiga i sutra ako imate djecu, evo pozovite ih, registrirajte ih na ovu radionicu da malo čuju o avanturama školjke Periska i problematike s Periskom i drugim morskim svijetom. Eto, hvala, to bi bilo od mene. Gospođa Ana. Slušam, recite. Samo kratko, 3 rečenice. Ovo što je sad
Darija rekla, onaj očajnički vapaj od našeg urbaniste Šibenskog, jel? Dvije stvari samo, namjerno sam šutio cijelo vrijeme i studirao šta se govori. Niko nije osim jedanput spomenuo klimatsku pismenost, climate literacy. To je Ivan spomenuo u onoj šemi, jel? A već kod Darije je samo raising awareness ostalo. Hrvatska i mnoge zemlje su naprosto i u stanovništvu i u razini vlasti nepismene klimatski. Talijani su već pokrenuli u školstvu climate changes. Kod nas se o tome ni A ni B još ne govori. Dakle, gdje smo mi u razvoju pismenosti, a razvoja awarenessa neće biti bez prethodne pretpostavke, to je pismenost. Dakle, nije čas, konferencija je završena, ali mislim da to u ovome Dari, to sad govorim pred svima, ovom što je lijepo, ovaj krug koji inicira povezivanje i tako dalje, da se stavi izrijekom raising climate literacy, jel? Nemojte to zaboravljati, to je nešto što stručnjaci koji su već otišli dalje u više sfere znanja, zaboravlja, onda se čude što ih ovi drugi ne slijede. Pa ne slijede ih zato jer su nepismeni. Točka, doviđenja. Evo, ja mogu samo prokomentirati da su pod tim krugom Averne zapravo se nalazi i education i razne druge ideje koje sam eto sintetizirala da bi bilo manje tih ovih krugova. Međutim, pozivam vas na našu platformu. Tu imamo posebnu adaptacijsku opciju na temu klimatske pismenosti, čiji autor glavni je profesor Vladimir Laj, i još i druge razne socijalne mjere koje uključuju i podizanje svijesti, i educiranje, informiranje. Dakle, najviše smo pažnje, ja bih rekla, ipak dali u te socijalne mjere na platformi. Evo, mogu li ja još? Taman sam htio reći da ste vi upalili mikrofon, pa Jesam, da čekam moj red. Dobro. Evo ovako, znači prvo bih rekla da zaista sam jako oduševljena ovim svim prezentacijama. Vidi se da jako stručno radite, da ste izuzetno stručni svi partneri. Prezentacije su jako zanimljive. Evo, posebno me se dojmila prezentacija gospođe Boromise. Super. Evo, ja bih zamolila ako postoji prezentacija na engleskom jeziku da je podijelim kolegama. Onda ovako, što se tiče nekakve daljnje suradnje, evo pozivam svih da pratite našu web stranicu Italija Hrvatska gdje imate informacije o nadolazećem razdoblju. Dakle, vidjet ćete u kojem smjeru program ide. Već je održan konzultacijski webinar, ne znam, možda je netko od vas i sudjelovao na njemu, bilo je izuzetno korisno, bile su online, znači ankete, i vidjelo se što je najzanimljivije, znači u ovom dijelu za klimatske promjene. Dosta njih je iskazalo interes za kapitalizaciju prethodnih projekata i evo mogu reći možda da se eventualno se razmatra i mogućnost dodatne kapitalizacije u sadašnjem programu temeljem dosadašnjih ostvarenih ušteda, ali to moramo pričekati naše upravljačko tijelo i monitoring komiti da vide da li će to biti moguće. Znači, pratiti stranicu Italija Hrvatska post 2020. Onda što se tiče ovog vaše ideje umrežavanja, jako interesantno, jako korisno. Čak sam i dobila, evo dok je trajala ova prezentacija, Joint Action Plan. Onda evo htjela bih reći, ako ne znam, da li znate, da li već koristite Keep EU bazu podataka koja je izuzetno korisna. Možete znači selektirati po projektima, znači tu su svi Interreg, transnacionalni, regionalni, prekogranični, znači programi, svi projekti financirani. Možete selektirati po tematici, po partnerima, po dokumentu i tako, evo tako da možete i tu pratiti. Onda što bih još istaknula? Onda ovako, evo, rekla sam da su mi prezentacije vrlo zanimljive. Onda evo, čestitala bi projektu, nisam ni znala pošto ne vodim, nisam projekt menadžer ovog projekta, jedna druga kolegica ga vodi, ali evo vidim da je naše upravljačko tijelo predložilo ovaj projekt kao za DG Regio Stars Award. Evo, stvarno čestitam, nadam se da ste se prijavili.
I evo, što se tiče onog poticanja svijesti, znači evo ja bi se isto nadovezala na to da je to izuzetno važno. Evo u ovim dosadašnjim projektima već smo imali dosta tih awareness kampanja i mislim da moramo i dalje ići u tom smjeru. Znači uključiti škole posebno, kao evo što je kolega rekao, da to Talijani već imaju. I evo, to bi bilo to. Čestitam na dosadašnjem radu i evo uspješan nastavak i završetak projekta.